Moje ime je Nenad, bolujem od reumatoidnog artritisa i već 5 godina sam volonter u Udruženju obolelih od reumatskih bolesti Srbije, skraćeno nazvano GORS. Naše udruženje postoji od 2007. godine i ove godine obeležavamo 10 godina rada i postojanja i pomoći bolesnicima i obolelima od reumatskih bolesti. Udruženje ORS ima 1400 članova i taj broj članova se i dalje uvećava, a organizovano je u više podružnice. Pored centrala u Beogradu postoji podružnica u Novom Sadu koja ima ogranak u Zrenjaninu, podružnica u Nišu, Kragujevcu, Užicu, kao i podružnica na Vojnoj medicinskoj akademiji u Beogradu. Udruženje ORS sarađuje sa URES-om, sa EULAR-om i redovni učesnik konferencija koje održava EULAR, kao i udruženje je član Agore od njenog samog osnivanja. Pokreni se da bi ti bilo bolje. Da bi nam bilo bolje, udruženje radi na nizu projekata i urađeno je dosta njih. Trenutno su aktuelna dva. Jedan je podrška pacijentima, a drugi je call centar o osteoporozi. Pored toga, udruženje, da bi nam bilo bolje, organizuje mnoga stručna predavanja uz učešće eksperata i specijalista za razne oblasti. Da bi nam bilo bolje, udruženje organizuje kurseve samopomoći, psihosocijalnu podršku pacijentima, organizuje vežbanje joge i tai chi-a, radionice zdravih stilova života, radionice o osteoporozi, radionice dekupaža, a pored toga u Novom Sadu je ostvareno i pravo na povlašćeniju cenu prevoza za obolele od reumatskih bolesti. Preuzmite odgovornost za svoje zdravlje. Pridružite nam se u obeležavanju Svetskog dana borbe protiv artritisa, Svetskog dana borbe protiv lupusa. Pridružite nam se u proširenju kursa samopomoći i na Niš. Pridružite nam se u proširenju podrške pacijentima i na Novi Sad. Nastavljamo i dalje međunarodnu saradnju. Pridružite nam se u organizaciji kongresa sa reumatolozima u Kragujevcu ove godine. Preuzmite odgovornost za svoje zdravlje. Ne oklevajte, pridružite se odmah. Ovaj video je snimljen na 20. konferenciji EULAR PAREA, jubilarnoj 20-godišnjoj. I na toj konferenciji sam ja naučio kako da radim i da pripremam video i želim time da doprinesem mojoj organizaciji. Hvala.